Veliki ramazanski koncert. Ide mjesec Ramazan. Učestvuju ansambl Sultan Mehmed Fatih Sarajevo, Hor Đulistan Novi Pazar i još preko 150 učesnika koncerta. Uz muzičku pratnju simfonijskog orkestra ansambla Sultan Mehmed Fatih, dirigenti Hadži Mehmed Barjeftarević i maestro Munir Mešanović. Novi Pazar, gradsko šetalište, 18. jul u 21 sat. Organizatori koncerta, Kulturni centar Novi Pazar, Regionalna radiotelevizija i grad Novi Pazar. Dođite da uživate u programu koji će se za 27. noć mjeseca Ramazana izvoditi za predsjednika i premijera Republike Turske. Ide mjesec Ramazan.